Iako je dobojski sport pretrpio veliku štetu tokom poplave, tereni na kojima se može igrati ulična košarka brzo su očišćeni, tako da organizatori nisu imali velikih prepreka da na zadovoljstvo mladih ponovo organizuju ovaj turnir. Mladi su jako zainteresovani za bavljenje sportom i ja se posebno radujem što se život vraća u naš grad posle katastrofalne poplave koja nas je zadesila, koja je uništila sve sportske objekte i terene. Evo, mi ipak činimo nešto da ti tereni ožive, da mladi imaju gdje da dođu, da ispune svoje slobodno vrijeme, da se bave sportom umjesto da rade neke druge stvari koje, nažalost, spadaju u grupu loših navika i loše utiču na zdravlje omladine. Kao i organizatori, ovi mladi ljudi se nadaju da će turnir postati tradicionalan i da će za njim u budućnosti postojati sve veći interes.